والصلاة والسلام عليك عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا محمدا. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي ارسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه صلاه وسلام دائمين متلازمين الى يوم الدين. اوصيكم ايها المؤمنون واياي بتقوى الله. اما بعد فيا عباد الله. Cijenjena i poštovana braćo, izuzetnu mi čast i zadovoljstvo predstavlja obratiti vam se danas svojoj braći u imanu sa minbere jedne od najljepših i najistaknutijih bosanskih džamija. U danu i mjesecu u kome se muslimani Bosne i Hercegovine priključuju poborci ummeta od Mašrika do Magreba u radosti i iskazivanju radosti zbog rođenja posljednjeg Allahovog poslanika, njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Rekao je uzvišeni u Kur'anu Kerimu: "Estaizu billah, kul bi fadlillahi wa bi rahmetihi fa bi zalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un." Reci, zbog Allahove dželešanu blagodati i njegove milosti, zbog toga neka se oni raduju, to im je bolje od onoga što gomilaju. Komentatori Kur'ana kažu da Allahova blagodat u ovom kuranskom ajetu da im predstavlja u stvari Kur'an, da im predstavlja Islam, da im predstavlja pravi put. Reci, zbog toga što su na pravom putu, zbog toga što su muslimani, zbog toga što slijede Kur'an, neka se raduju. Kako uzvišeni na drugom mjestu Kur'ana kaže: "Estaizu billah wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah." Prenoseći riječi stanovnika dženneta koji će kada uđu u džennet kazati: "Hvala Allahu dželešanu koji nas je uputio da hodimo ovim putem, a da nas on nije uputio, da nam u tome nije pomogao, na pravom putu da nismo bili." To je Allahova blagodat. Šta kažu mufesiri? Šta je Allahova milost? Ko je Allahova milost? Odgovor vjerujem već naslijedimo.
što gomilaju. Koliku milost Allah Đelešanu predstavlja rođenje Muhameda alejhi selam i njegovo poslanje i koliku je milost on prema svome umetu imao, nepojmljiva je. I mnogo predanja, mnogo kuranskih ajeta ukazuju na to. Mi ćemo se danas osvrnuti na dva predanja. I kroz ta dva predanja vidjeti koliko je ili koliko je milošću Allah Đelešanu počastio ovaj umet time što ga je učinio sljedbenicima Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i time što im je poklonio njegovo rođenje i njegovo poslanje. Prenosi se da je Emirul Mu'minin, vladar pravovjerni Hazreti Ali radijallahu anhu, kada je došao u Kufu, upitao njene stanovnike: o Kufljani, vi tvrdite da je ajet koji, kuranski ajet koji najviše nade u Kuranu daje, najviše nade pruža vjerniku, ajet kome Allah Đelešanu kaže: estaizu billah, قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. Reci, o moji robovi, koji ste se prema sebi ogriješili, koji sami sebi nepravdu činite, svaka od nas cijenjena i poštovana braća, on sebi nepravdu čini prije svega. Reci, o moji robovi, koji ste se prema sebi ogriješili, koji prema sebi nepravdu činite, nemojte biti gnjati u Allahu Đelešanu milost, jer Allah prašta sve grijeh. On je taj koji prašta milostivije. Vi tvrdite da je to ajet u Kur'anu koji najviše nade daje. Tvrdimo. I zaista, cijenjena braćo, ovo je opće poznat stav komentatora Kur'ana, da je ovaj kuranski ajet koji najviše daje nade u Allahu Đelešanu. Gdje Allah Đelešanu kaže: ja praštam sve. Porodica poslanika alejhi selama, vjerujemo da je ajet u Kur'anu koji vjerniku daje najviše nade, onaj ajet u kome uzvišeni kaže: estaizu billah, seufe yu'tika rabbuka feterdá. Tvoj gospodar će ti, Allahov poslaniče, zasigurno dati, mnogo dati i ti ćeš zadovoljiti. Vratit ćemo se na ovaj ajet. Drugo predanje kaže da je jedne prilike poslanik alejhi selam proučio kuranski ajet u kome uzvišeni prenosi riječi Ibrahima alejhi selam koji mu se obratio po pitanju svoga umeta Ibrahima alejhi selam, kada je kazao: estaizu billah, rabbi innahunne adlalne kathiran minan nas. Gospodar moj, umiri, kipovi, ta kamena lažna božanstva, mnoge ljude stranku su odvedešli. Femen tebi'ani fe innehu minni. Kome bude slijedio od ljudi, ko mi bude vjerovao i u istinitost onoga što sam im dostavio, povjerovao, taj pripada meni. Taj je odmah, taj je na mome putu, taj vodi pravim putem. Ove na sami prilike ga furugali. A onaj ko mi se suprostavi, onaj ko mi neposlušnost
iskaže: ti si gospodar taj koji prašta i koji je milosti. Ibrahim a.s. je bio jako milostičan. Jako milostičan. Ko mi se suprotstavi, ti si gospodar taj koji prašta i ti si milostičan. Pa je poslanik a.s. proučio riječi Isa a.s. koje će uputiti na sudnjemu danu Allahu Đelešanohu, a vezano za svoj umet. Kada će kazati: "Estagfirullah inni u'adhibuhum fa innahum ibad." Ako je gospodar kazniš, da oni su tvoji robovi. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. A ako im oprostiš, ti si uistinu veličanstven i mudar. A onda je, kaže poslanik a.s. podigao svoje ruke nebu i kazao: moj umet zadovoljan. Gospodar svjetova, šta će biti sa njim? Pa Allah Đelešanohu šalje meleka Džibrila kazavši mu: idi do Allahovog poslanika i upitaj ga šta ga je rasplakao. A on najbolje zna. Hoće da to čuje i od svoga odabranika Džibrila a.s. I dolazi Džibril a.s. poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže mu: o Allahov poslaniče, gospodar me šalje tebi i pita šta te je rasplakao. Zbog čega kažeš? Zbog čega se? Kaže poslanik a.s. moj umet, šta će biti sa mojim umetom? Kakva je njegova sudbina na sudnjem danu? Tada Džibril se vraća treptanjima oka sa porukom Allahu Đelešanohu. I u treptanjima oka se vraća Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže mu: o Allahov poslaniče, gospodar tvoj poručuje, mi ćemo te zadovoljiti po pitanju tvoga umeta. I sada se vraćam ponovo na onaj kuranski ajet koji je ajet koji po ehlu bejtu najviše nade u Allahovu milost daje. وَلَسْتَغْفَرِ مُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Tvoj gospodar će ti Allahov poslaniče zasigurno dati i ti će zadovoljan biti. Na sudnjemu danu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem će zadovoljan biti. Neće ga plašiti. Ovo je obećanje Allaha Đelešanohu. Šta znači? Tvoj gospodar će ti Allahov poslaniče zasigurno dati i ti će zadovoljan biti. Ibn Abbas nam daje odgovor na ovo pitanje kazači: poslanik a.s. neće biti na sudnjemu danu zadovoljan u potpunosti sve dok je, kaže, i jedan njegov sledbenik njegovog umeta. Tek kada i posljednji njegov sledbenik, tek kada i posljednji član njegovog umeta uđe u džennet, poslanik a.s. će u potpunosti zadovoljan. Iz ova dva predanja i ovog kuranskog ajeta vidimo, cijenjena i poštovana braćo, koliko je oličenja Allahove Đelešanohu milosti sadržano u liku i djelu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u njegovu rođenju i u njegovu poslanju. I reci, radi Allahove blagodati i radi njegove milosti, zbog toga neka se vesele, zbog toga neka se raduju, to im je bolje od onoga što smo radili.
onih koji će se u ovom mjesecu i ovih dana, u mjesecu kada je rođen Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, iskreno i istinski iz dna srca i iz dna svojih duša radovati